U današnjem video radu analiziram koji bi to vojni helikopteri i naoružane bespilotne letelice se mogle proizvoditi u Srbiji u kooperaciji sa kompanijom Airbus. Naime, kako je zamenik ministra odbrane Miloradović najavio sa sajma Eurosatori 2023 u Parizu, sa kompanijom Airbus se već pregovara oko organizovanja zajedničke proizvodnje njihovih helikoptera u Srbiji. Takođe, kako je dodao zamenik ministra odbrane, se pregovara i oko proizvodnje njihovih naoružanih bespilotnih letelica takođe u Srbiji. Nakon nabavke ruskih protivpožarnih helikoptera K-32 i 3 helikoptera Airbus Super Puma, helikopter H-125M bi mogao da bude sledeći novi tip helikoptera za srpske oružane snage. Što se tiče samog helikoptera, to je najjednostavniji i najpristupačniji helikopter za proizvodnju u Srbiji i korišćenje u Vojsci Srbije. Ovaj tip helikoptera je direktan naslednik helikoptera Gazela, koji se u floti Vojske Srbije nalazi u više desetina primeraka, dok je u letnom stanju nekih 20-ak trenutno u raznim varijantama. Ovaj helikopter je uz tehničku pomoć i kupljenu licencu od tadašnje kompanije Aerospecial, proizvođen u fabrici Soko u Mostaru, a motorijasta ZU-3B u fabrici 21. maj u Rakovici, ali je po izbijanju građanskog rata u Socijalističkoj federativnoj Republici Jugoslaviji proizvodnja prestala posle 157 proizvedenih primeraka. Sve što i danas može da radi helikopter Gazela u Vojsci Srbije, kao helikopter za vezu, transport i prevoz, za sanitet, potom za traganje i spasavanje, izviđanje i protioklopnu borbu, može i njegov naslednik H-125M, ali još bolje i ekonomičnije, jer ima noviju avioniku, motore i aerodinamičku šemu trupa. Airbus nudi helikopter H-125M kao zamenu za svoje starije modele lakih helikoptera koji su danas u upotrebi u svetu, a među njima je naravno i Gazela koji koristi ratno vazduhoplovstvo i protivvazduhoplovna odbrana Vojske Srbije, kao i helikopterska jedinica MUP-a Srbije. Pre 4 godine je ova kompanija nagovestila da bi želela da ponudi Srbiji helikopter H-125M, kako za vojsku, tako i za policiju, a izvršena je i analiza potreba u oblasti obuke, nakon čega su u Airbusu zaključili da je H-125 priuštivo, isplativo i efektivno rešenje da se uspostavi zajednički i modern sistem obuke. A da li bi se ovaj tip helikoptera proizvodio u Srbiji? Pa verovatno ne bi, jer je ovaj helikopter na zalasku svoje karijere, pošto se ovaj helikopter počeo da se proizvodi još davne 1977. godine, pa je zbog toga izvesno da bi neki budući model lakog helikoptera do 5 putnika i članova posade kompanije Airbus sklapao u Srbiji. A koje bi borbene bespilotne letelice mogla da proizvodi Srbija u kooperaciji sa kompanijom Airbus? Kako se može pročitati na sajtu pomenute evropske kompanije, u ponudi su uglavnom napredne bespilotne letelice, uglavnom u kategoriji male i pseudosatelit Zefir, koje nisu i naoružane, već služe za izviđanje, prenos signala i elektronsku borbu. To znači da nijedno od navedenih bespilotnih letelica na sajtu Airbus kompanije se ne bi moglo uzeti u obzir vezano za ono što je ministar odbrane Srbije najavio. Pošto Srbija već proizvodi domaće naoružane bespilotne letelice, a planirajući municiju tipa Gavran će takođe proizvoditi i još jedan tip koristiti poreklom iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, to znači da bi se novi tip bespilotne letelice proizvodio u Srbiji. Najverovatnije u klasi nabavljenih kineskih naoružanih bespilotnih letelica CH-95, na osnovu kojih je zamenik ministra odbrane Srbije Miloradović još na konferenciji SEAS 2021 izjavio da će se proizvoditi uz prenos kineske tehnologije. To je trebalo biti urađeno kao i u slučaju prenosa tehnologije sa kupljenih bespilotnih letelica CH-92A na domaću bespilotnu letelicu Pegaz. Sve u svemu, ako se u Srbiji očuva stabilna ekonomska situacija, realizacija ovih projekata je vrlo izvesna kao i kupovina eskadrile višenamenskih borbenih aviona Rafale.